Dobroveče, gledate posljednje ovo sedmično izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Grčki ambasador u BiH Dimitros Papandreou boravio je u prvoj zvaničnoj radnoj poseti gradu Doboju. Sa gradonačelnikom Borisom Jerinićem razgovarao je o danima grčke kulture koji će u našem gradu biti održani krajem mjeseca, a povodom 28. juna Dana grada. U januaru ove godine u sklopu ekonomske škole u Doboju otvoren je grčki kutak, prvi u Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Cilj je povezivanje srpskog i grčkog naroda. Zadovoljan rezultatima koje ostvaruje ovaj kutak je gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, koji je sa ambasadorom Grčke u Bosni i Hercegovini dogovorio da u sklopu obilježavanja Dana grada Doboja bude organizovan Dan grčke kulture. Vjerujem da ovo prijateljstvo između grčkog i srpskog naroda koje traje duži niz godina preko grčkog kutka, će samo doživjeti još, da kažem, bolji i procvat svakako i da ćemo uvezati i povezati što veći broj i naših učenika i profesora, naravno, kada sve to i prezentujemo, ono što je neizbježno, dolazimo do situacije da pričamo i o nekim drugim vidovima saradnje, naravno, i prvenstveno mislim tu na ekonomiju. Zadovoljan radom grčkog kutka je i grčki ambasador u Bosni i Hercegovini. Jedan od prvih koraka u radu bilo je organizovanje online kursa grčkog jezika, a u Grčku će na ljetovanje i 45 učenika Dobojske ekonomske škole u sklopu koje je kutak i otvoren. Saradnja će se nastaviti i u buduće. Ovu bih priliku iskoristio i da se zahvalim kako gradu Doboju, gradskoj administraciji, tako i lično gospodinu gradonačelniku što su uzeli učešće u obilježavanju vrlo važnog jubileja za Grčku, a to je bilo 200 godina rata za nezavisnost Grčke. Mi ćemo nastaviti našu saradnju i planiramo je čak i unaprijediti. Grčki kutak u Doboju bogatije za nove knjige koje su donacije ambasade Grčke u Bosni i Hercegovini. Dobili smo mape, karte Grčke koje su onako posebne za naš grčki kutak. Nadamo se da će kroz ovu današnju donaciju svim našim polaznicima i svim korisnicima grčkog kutka omogućiti i olakšati učenje grčkog jezika i učenje o grčkoj kulturi, o samoj civilizaciji. Dan grčke kulture u Doboju biće organizovan 25. juna kada će biti održana i svečana sjednica povodom Dana grada Doboja. Dobojlije će imati priliku da više saznaju o grčkoj kulturi, običajima, jeziku i istoriji ove zemlje. Nastavljena je imunizacija Dobojlija protiv virusa korona. Do sada je prvu dozu neke od vakcina primilo oko 7600 građana Doboja, a obje doze blizu 2000 ljudi. U higijensko-epidemiološkoj službi Dobojskog doma zdravlja nastavljena je vakcinacija protiv COVID-19. Građani kažu da dileme oko vakcinacije nije bilo. Ne gledam, ja, vakcina je za mene, ja vjerujem u vakcine, nije bitno koja je, nego je tako sam na red došla. Sve su efikasne, sve su dobre, važno je se vakcinisati, to je najbitnije. Do sada je prvu dozu neke od vakcina primilo oko 7000 lica, a obe doze njih 2000. Najveća zainteresovanost je za rusku i kinesku vakcinu. Trebala je početi revakcinacija Sputnikom V, ali zbog kašnjenja sa isporukom ove vakcine nemaju je trenutno na raspolaganju. Međutim, poručuju da oni koji čekaju revakcinaciju ruskom vakcinom ne treba da brinu. Proizvođač je naveo tačan razmak između dvije doze, znači koji ide od 3 sedmice do 3 mjeseca. Mogu građanima koji čekaju ovu drugu dozu samo da kažem da nema nikakvih problema, njihov imunološki sistem odrađuje posao, a čim stigne vakcina oni će biti telefonskim putem obaviješteni o vremenu kad se trebaju pojaviti. Epidemiološka situacija u Doboju je veoma povoljna. Broj pregleda u COVID ambulantama se znatno smanjio. Broj pregleda dnevno kreće se oko 30 do 40, a broj pozitivnih je manji od 10 tokom dana. Postoje i dani kada čak nemamo pozitivnih pacijenata, što nam zaista govori o činjenici da je epidemiološka situacija u gradu izuzetno povoljna. Međutim, naši ljekari, ljekari iz porodične medicine, uključili su se u pomoć higijensko-epidemiološkoj službi, znači imamo 2 ljekara koji su zajedno sa ljekarima, sa radnim osobljem higijensko-epidemiološke službe i koji pomažu pri anketiranju građana. Sve relevantne informacije o vakcinaciji građana
građani mogu dobiti od svojih timova porodične medicine. Svi građani Doboja stari od 18 godina bez obzira na faktore rizika mogu da se prijave za vakcinaciju na broj telefona 066 119 088. Učenici Dobojske medicinske škole uredili su dvorište svoje škole. Projekat uređenja školskog dvorišta odobrila je Omladinska banka Doboj, a uz financijsku podršku grada Doboja i fondacije Mozaik. Podršku im je dao gradonačelnik Doboja Boris Jerinić, koji je posjetio ovu školu, ali i novo izgrađenu fiskulturnu salu ove škole. Projekat uređenja dvorišta medicinske škole u Doboju je jedan od 10 projekata koje je odobrila Omladinska banka Doboja, koje je finansijski podržao grad Doboj i fondacija Mozaik. Dobili su sredstva u iznosu od oko 1400 konvertibilnih maraka. Objašnjavaju šta su to uradili u sklopu ovog projekta koga su nazvali Eko duhu nama živi, čuvajmo prirodu. Kupili smo klupe, odnosno sad potreban materijal za sastavljanje klupa, cvijeće i sav ukras, kao što ste mogli da vidite u našem dvorištu. U narednom periodu planiramo da uredimo ostatak dvorišta i naravno neki drugi projekti obuke mladih. Djelo ruku đaka ove škole pohvalio i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Obećao je da će podržati svaku njihovu dobru ideju. Svi možemo doprinijeti da živimo u ljepšem i uređenijem gradu, tako da je ovo velika stvar, možda nekome mali iznos, mala sredstva, ali veliki aktivizam i raduje me što ekološka sekcija pri medicinskoj školi je aplicirala na sam projekat, što ga je uspješno završila i ovo su upravo djelo njihovih ruku i to me raduje. Raduje me da imamo budućnost, da imamo mladost. Medicinska škola u gradu Doboju svakako evo u završnoj fazi je izgradnje fiskulturne sale, dugo čekane, preko 60, da kažem, godina od samog osnivanja. Svi znamo kakve su to bile poteškoće. Bila je ovo prilika da obiđe i novo izgrađenu fiskulturnu salu. Izgrađena je sredstvima vlade Srbije, od septembra će biti u funkciji. Ovo je po prvi put od kada postoji medicinska škola da će imati svoju salu. Od 1960. godine, od kako medicinska škola postoji, mi nikad nismo imali fiskulturnu salu. I da je za ovo za nas istorijski trenutak. Nadamo se da će od 1. septembra naši učenici moći da izvode nastavu fizičkog vaspitanja u fiskulturnoj sali. Tako nam je praktično rečeno i sve ide u tom prilogu zato što se radovi već privode kraju. U toku je završna faza na uređenju ove fiskulturne sale, slijedi njeno opremanje, a kako su rekli iz ove škole imaju već nabavljenu neophodnu sportsku opremu i sprave. Želimo vam ugodan vikend i gledamo se ponovo od ponedjeljka u emisiji Aktualno u Doboju. Laku noć!